اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير وبعد هوالا الله غسبدار سوي سيتوا Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, a neizmjerna mu hvala što nam je dopustio da govorimo o njemu i o njegovoj vjeri. I što nam je dopustio i uputio nas i pomogao i doveo nas ovdje da govorimo, odnosno slušamo o njemu, njegovoj vjeri i onome što je on pripremio za vjernike. Jer tako mi je onoga koji nas sluša i gleda i zna šta mislimo, da nam on nije pomogao, ne bi mogli doći. I da nas on nije nadahnuo i uputio, ne bismo ni jedno jedino najmanje dobro djelo mogli uraditi. Salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji ga Allah stvorio, zatim odabrao, zatim ga poslao ljudima i džinima do sudnjega dana samo sa jednim ciljem. Da nam kaže da smo stvoreni da Allaha obožavamo i pokaže nam kako ćemo ga obožavati. I nema puta do Allaha osim preko Rasulullaha i nema ibadeta osim ono što nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao i praktičnim primjerom i riječima pokazao kako da ga izvršimo i kako da radimo. I nema nagrade osim one koji je Allah uzvišeni spomenuo u svojoj knjizi ili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem direktno, pa je on svojim nadahnuo ga, pa je on svojim jezikom ona prenio, jer i Kur'an i sunnet su objava, i Kur'an i sunnet su istina i nema kazne osim ono što je Allah uzvišeni bilo direktno u Kur'anu ili na jeziku svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem nama prenio i o tome nas obavijestio. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, što nas uputi na pravi put. A zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: Innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Zaista oni koji kažu moj gospodar je Allah, koji se opredijeli, koji odaberu pravi put, koji odaberu ono što je Allah uzvišeni rekao: Inna dina inda Allahi l'Islam, jedina vjera koja je priznata kod Allaha i koja koristi čovjeku jedini put spašenja je Islam. Oni koji su to odabrali i svojim srcima prihvatili i svojim jezicima kažu Rabbun Allah, naš gospodar je Allah, thumma istaqamu, a zatim na tome ustraju. Jer ovo prvo bez drugog ne koristi. Tatanazzalu alayhim al-mala'ika. Prilikom vađenja njihovih duša, prilikom njihove smrti spuštaju im se, kao što Allah kaže, meleci od ozgu prema dole spuštanje biva. Dolaze od Allaha meleci. Ela tehafu wa la tahzanu. Ne bojte se za ono što predstoji. Nemojte strahovati. Wala tahzanu. I ne tugujte za onim što ste ostavili za sebe. Nemojte da brinete ni za porodice koje su iza vas, ni za dunjalu koji ostoji za vas, ni za posao koji ostoji za vas. Smrt je i ne bojte se za ono što je ispred vas. Alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. I radujte se džennetu koju vam je obećana. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mi smo vaši zaštitnici. I na dunjalu bili, kaže Allah sa sebe, mi smo vas štitili na dunjaluku, štitili vaš iman, vašu uputu koju ti Allah dao, on ti je čuva. Dokle god se ti trudiš da je zadržiš kod sebe. A kad ti postane dosadna, neugobila, kad ti postane nesvejedno, kad ti ibadet postane adet, kad ti nije briga da li pozivu u vjeru ili ne,
onda se ta uputa može izgubiti. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, mi smo vaši zaštitnici bili na dunjalaku, u fil ahirah, mi ćemo vas štititi na ahiratu. ولكم فيها ما تدعي ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون يبيجت جنته ابوشيت كاجا راديت اس جنته كوي بام يوبيتشا يبيجت جنته имат све што ваше душе пожели ولكم فيها ما تدعون имаćete све што год будете тражили نزلا من غفور رحيم то вам је нузул. A nuzul u arapskom jeziku znači ono što se gostu postavi kad tek dođe kuću. U kuću prije nego što mu pripremiš ono glavno. Negdje je to kafa, negdje je to sok i kafa, negdje je to običaj se razlikuje, pogotovo iz države u državu. Ono prvo gostu što daš čaš vode negdje stavi samo. Pa dok ti pripremiš ono što si htio, kaže imate u džennetu što god poželite i što god budete tražili za početak. Zašto? Jer je to, kaže, čašćenje od onoga koji mnogo prašta i koji je milosti. Danas, uz Allahovu pomoć, odnosno večeras, moj je cilj da dođem ovdje i da nešto prenesem od onoga što je Allah u Kur'anu i poslaniku hadisu spomenuo od opisa dženneta. Uz napomenu da džennet se ne može opisati. Niti se blagodati u džennetu mogu shvatiti. Allah uzvišeni u Kur'anu je nešto spomenuo i dodao da postoje stvari koje razum ne može shvatiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako, odnosno Allah u hadisu kuciju, dakle hadis koji prenosi poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala, isto spominje džennet i kaže i u njemu ima ono što oko nikad nije vidjelo, uho nikad nije čulo, niti ljudsko srce, odnosno razum mogu zamisliti. Ibn Abbas, kada govori i tumači, to je ashab koji je bio najučeniji u tefsiru, tumačenju, komentaru Kur'ana. Kad tumači Kur'an, ajet o džennetu, napominje i kaže između blagodati na dunjaluku i blagodati koji su spomenuti u džennetu imaju samo imena zajednička. I oblici, vrste. Da znaš da je to uživanje tjelesno, da je to uživanje u hrani, da je to uživanje u piću i tako dalje. Ali suština i kakvoća toga se ne može dokučiti razumom niti opisati jezikom. Tako da će uz Allahovu pomoć spomenuti nešto. Znam da neće biti vješto, ali uz Allahovu pomoć da se postaknemo malo i podsjetimo jer onaj ko radi za Allahovu vjeru mora da zna svoj cilj. Prvi puta u životu kad sam pročitao knjigu o džennetu, davno je to bilo, hvala Allahu, nakon što sam završio, a bilo je čitanje u sugu kao mnogi koji su čitali o džennetu odjednom, dakle, rekao sam, tako mi Allah, nisam znao zašto radim do večeras. Radim, trudim se, klanjam, postim, čuvam se grijeha za Allahovu pomoć, a nemam pojma što to radim, šta je krajnji cilj, šta me čeka sve, hoću džennet, to znam, neću džehennem za Allahovu pomoć, to znam. Ali ti detalji koje je Allah spomenuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem još više pojasnio. Učenjaci u knjigama zabilježili, knjige mnoge je prevedene na bosanski jezik. Malo znamo, malo čitamo, malo slušamo. Jedan od ciljeva ovakvih predavanja je posticanje vjernika da brže, više i bolje približava se Allahu subhanahu wa ta'ala, da se trudi još više jer zna cilj i cilj bude jasniji, a svakako blagodati koje su spomenute su i tekako zanimljive i privlačne svakom insanu. Kaže Allah uzvišeni, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, taj je pobjedio. Taj je pobjednik, taj je uspio. Samo udaljavanje od vatre je uspio. Ulazak u džennet još veći. A svaka najmena blagodat u džennet je uspije i neuspije. Govoriti o džennetu je jako teško, jer tu nema nekih pravila posebnih, ali ja ću početi, ako Bog da, od džennetskog predolaza, od predvorja dženneta, pa što Allah da, to ćemo ispomenuti, a što ne da, Allah je mudar, zna što nije da.
vjernici, odnosno Allah uzvišeni, je stvorio sve kao što je uopće poznato. I nešto od Allahovih velikih krupnih stvorenja nam je spomenuto. I otprilike poredak Allahovih stvorenja na dunjalu izgleda ovako. Postoji džehennem u najnižim nizinama, na dnu dna. Iznad njega je 7 zemalja, onakvi kakve Allah zna koje su. Na 7. zemlji smo mi. Iznad nas je 7 nebesa. Iznad tih nebesa se nalazi voda. Iznad te vode nalazi se more, nalazi se voda. U toj vodi se između ostalog nalazi, kao što Allah u Kur'anu kaže, brda od leda. Kad smo već kod te vode, nam spomenu jednu stvar, poznata je proces stvaranja kiša na ovom svijetu, ono što naučnici govore, Islam to ne negira. S tim da ima jedna stvar, učenjaci kažu da voda koja pada s neba je dvije vrste, plodna i neplodna. Plodna voda je ona koja je oplođena iz te vode, iz mora najvećeg mogućeg, iznad 7 mjesa. I ona se miješa sa tom vodom koja se diže i formira oblacima, onoliko koliko Allah hoće, i pada tamo gdje Allah naredi, strogo. I oplodi onoliko koliko Allah da. Dok ostale padaju kako padaju. A neplodnu vodu često Allah upotrebi i za kažnjavanje naroda. Ili opomenu. Iznad 7 nebesa, po ispravnim mišljenju, Allah najbolje zna, i to je stav ibn Abasa, Abdullah ibn Salama i drugih ashaba. I na to ukazuje Kur'an direktno ili indirektno. Nalazi se džennet. I Allah će ga na sudnjem danu dovest na mjesto skupljanja. Iznad dženneta nalazi se kursi, mjesto Allahovih nogu na sudnjem danu, i nalazi se iznad toga Allahovo prijestolje, arš, kao najveće stvorenje koje je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. I arš je plafon dženneta, kao što je došlo u hadisu. Gospodar svjetova je iznad arša. Kao što je to spomenuo više puta u Kur'anu, a direktno ovim izrazom na 7. Ar-Rahmanu ala arši stava. Milostivi se iznad arša uzdigao. I primijeti se jednu stvar, prije nego što počnemo pristati u dženetu, jer ne volja samo da se radijem, treba moliti da se opomenemo. Primijeti se jednu stvar, da kad Allah subhanahu wa ta'ala god spominje sudnji dan, kad spominje svoju veličinu, kad spominje neko od velikih stvorenja, ili nešto što bi vjerniku moglo da ukaže ili da ga zaplaši, a da su nam čista srca pravo, bismo se zaplašili kad god nešto pročitamo vezano za Allahovu kaznu ili Allahovu veličinu. Tad Allah spominje i naziva sebe milosti. I ko bude čitao Kur'an, i obratite malo kad budete čitali Kur'an na ovu stvar, jer zaista čitanje Kur'ana uz malo razmišljanje daje višestruko veći efekat od običnog čitanja. Džennet se nalazi gore, iznad 7 nebesa. Kaže Allah uzvišeni, ثُمَّ رَآهُمْ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. Kad govori o mi'rađu, Isra i mi'rađ. Isra je putovanje od Mekke do Kudsa, a mi'rađ je uzdizanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme zajedno sa Džibrilom preko stvari koja se zove mi'arađ ili lift ili stepenice, doslovno jeziku Allah zna kako će te stvari. Dakle, s burakom je otišao do Kudsa i tu ga je svezao. I zatim se digao pomoću mi'arađa iznad 7 nebesa. Kaže, zatim ga je, to je Džibrila, vidio drugi puta kod Sidretul Munteha, to je drvo iznad 7. neba, iz kojeg izviru rijeke. I to je mjesto najveće od običnih Allahovih stvorenja. I to je mjesto dokle može doći i melek i džin. I Džibril dalje ne ide, kao što određeni učenjaci spominju. I to je mjesto do kojeg se uzdižu, meleci uzdižu habere, vijesti do Allaha subhanahu wa ta'ala,
a zatim ih Allah preuzima. Isto tako Allahove naredbe spušta tu, ne u pismenom obliku koji moraju prenijeti, zapisati u knjigama i ostale stvari kod Allahove mudrosti, pa meleki nose na zemlju tamo gdje im je naređeno. Kaže, vidio ga je drugi puta kod Sidretul Muntaha, kod nje se nalazi, jer drvo je u arapskom jeziku ženski rod, kod nje se nalazi dženecka boravišta. Tu. I tu je dženec, inša Allah, trenutno. Kad bude sudnji dan, kad se neba raspadnu, kad zvijezde popadaju, kad se desi što se desi, Allah će zemlju zamijeniti drugom zemljom. Ravnom i bijelom. Razvući će zemlju kao što se tijesto razvlači. Došlo je u hadisu tako. I bit će bez. Zatim će se dovesti džehennem. I postaviti naspram zemlje. Zatim će se pored njega približiti. Dovesti džennet da bude blizu. I postaviti naspram džehennema. Zatim Sirat Čuprija od sudnjeg dana ide preko džehennema do dženneta. Zašto ovo govorim? Zato što se na kraju Sirat Čuprije nalazi kantara ili predvorje dženneta. Kad oni kojima Allah uzvišeni dozvoli prijeđu Allahovom pomoći, voljom i dozvolom, Sirat Čuprije. Molim Allah da nas učini takvi. Biće zaustavljeni na kantari. Isto tako, oni od vjernika koje je Allah uzvišeni iz svoje mudrosti bude htio kazniti u džahennemu. Ne bude im dovoljno kazna u kaburu, kazna na sudnjem danu, strahote sudnjeg dana. Ne bude im dovoljno to što će se pršiti preko sirata, jer moguće će vatra doticati, nego moraju biti spušteni u džahennemsku vatru. A vjernici su, kad izgore potpunosti, osim dijela tijela na kojima se sežda činila, i kad Allah odredi i oni svoju kaznu odrade, Allah će poslati meleke da ih poznaju po dijelovima koji nisu izgorili. I da izvadi one koji imaju i najmanji oblik imana, manje od truna. Ali imaju ime. A iman im je mali zato što s njim grijesi veliki. Ne zato što ona dijela, onaj pet vakata namaza nije bilo veliko, nego što je to sto pojele grijesi. Pa se smanjilo. I oni će biti izvađeni, ali će biti prepoznani te po tome što su klanjali. Zato dženeto nek se ne nada ako na sve što ne pada. I ovo čovjek mora da širi priča i upozorava one koji voli. Ako im želiš dobro, ne ima većeg dobro osim od ovoga. Da ih ovo pozoveš i pomogneš. Da prijeđu. Da spašeni budu makar nakon kazne. Nakon što se završe te strahote, vjernici će biti skupljeni na kantaru. Kogod prođe Sirat Čupriju, taj je uspio. Taj se raduje. Međutim, ostaje podjela dženetskog imetka. U dženetu postoji mjesta za muslimane i za nevjernike. Za svakog koga je Allah stvorio ljudi i džina ima mjesto parcela u dženetu. Ne parcela je u kraljevstvu. Isto tako ima u džehennemu. Pa će oni koji vječno ostanu u džennetu podijeliti, odnosno bit će im dodijeljeno, dio onih koji su vječno ostali u džehennemu i obratno. Ulazak u džennet. Ako god pređe Sirat Čupriju, uće u džennet, biva isključivo Allahovom milošću. Džennet nije naknada za ono što smo činili. Ne može se u džennetu ni jedna blagodat kupiti svim novcem dunjalka, ne tvojim, nego svim koji postoji svi. Postoji i koji neko posjeduje. Oni su svi ljudi džini. Zato ulazak u džennet biva isključivo Allahovom milošću. Kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko neće ući u džennet svojim djelima, nego Allahom milošću. Kažu, pa niti Allahov poslanik kaže, pa nije. Osim ako mi se Allah ne smije. Allah u Kur'anu kad spominje blagodati džennetske kaže udhulu džennete bima kuntum ta'amelun. Jer na više mjesta kaže bima kuntum ta'amelun zbog onoga što ste radili. Zbog dobrih djela koje ste radili u prilu.
Kako to spojiti, pojasniti? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio. On je poslan da pojasni Kur'an. I rekao je, niko od vas neće ući u dženet svojim djelima nego Allahovom milošću, a djela, njihova funkcija je da se na osnovu djela podijeli stepeni mjesto i količina i jačina i kvalitet blagodati u džennetu. Jer džennet nije džennet, nego je džennet dženneti. Došla je Ummu Harithe, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, majka čovjeka koji se zvao Harithe, momka koji je poginuo na Bedru. Pa kaže, o Allahu poslaniče, jel moj Harithe u džennetu ili da idem da plaće? Da ga oplakuje. Pa joj kaže Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, džennet nije džennet, to su dženneti. A tvoj Harithe je postigao Firdevs, najviši stepen u džennetu. Zbog toga će vjernici biti zaustavljeni, jer i među njima ima razmirica, ima belaja, ima grijeha, ima nekakvog oblika. Kaže, ne podnosim ga, ni ja ne znam zašto. Ali ne godi mi taj čovjek. Jer sve te stvari se moraju pročistiti i očistiti i razmiriti. Da svako dobije svoje najmanje pravo. I da ne osjećaš više ništa prema onome koji te bilo koji oblik zlom učinio. Jer će nakon toga moral i ponašanje stanovnika dženneta biti kao jednog čovjeka. Ala qalbi rajulin wahidin, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Biće poput jednog. Njihova narav će biti jedinstvena. Ne jednog od nas ovdje, jer mi svi imamo problema sa svojim naravima, nije li više, nego jednog džennetlije. Potpunog morala. I volit će drugog kao što voli sebe. I bit će zadovoljan sa svojim kao da je dobio i njegov. Neće biti zlobe, neće biti zavisti. Neće biti nikakvih osjećaja i potrebe da nekom nešto, da ti nešto ne godi. Nego će biti i hvaljena na surorimu te flabirin, što kaže Allah. Braća koja će sjediti na krevetima jedan nas pa drugom i besjediti i pričati. Nakon što se vjernici pročiste i svakom se oduzme od njegovih dobrih djela i da drugom i obratno, jedna skupina prije toga, to su oni koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne, oni će pravo krenuti na desna vrata dženneta bez zaustavljanja. Na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Nakon su se pročistili vjernici na ovaj način koji su prešli siraču prije. A oni drugi će biti izvađeni iz džehennema, oglenisani i stavljeni u vodu života, u rijeku od džennetskih rijeka, gdje će izaći čitavi, ali će na sebi imati jedan znak zbog koje će ih kasnije ovi zvati džehennemlije. Pa će vremeno moliti Allah da im to ukloni pa će se to zaboraviti. Uglavnom, u džennet neće ući osim čist ili očišćen. Allah, molim da nam se smijeni. Prvi koji će pokucat na džennetska vrata je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A džennet, kao što kaže Ibn Kajim el-Džavzi, ima 8 vrata velikih, odnosno ima oblik kupole okrenute prema dole, vrhom prema dole. Tako da je gore širi. Gore je kvalitetnije, bolje i šire, prostranije. A nikome neće biti tijesno, jer Allah za džennet kaže arduha ke arde semavati vol arde, ke arde semavati vol arde. Prostranstvo poput prostranstva nebesa i zemlje. Svih 7 nebesa i onoga što je između njih i svih 7 zemalja, toliki je džennet i širi od toga. A Allahov arš je veći od svega toga. I on je džennetski plafon. Džennet ima 8 spratova, ima 8 velikih vrata. Jedna od njih su vrata Babur Rajan, vrata Rajan ili vrata na koja će postaći ulaziti. Postoje vrata zikra, postoje vrata namaza. U hadisima je došlo više od 8 vrata. Učenjaci to objašnjavaju i kažu, postoje 8 velikih kapija za koje Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže kao razdeljena između jednog i druge strane tih vrata je
u hadisu jednom 40 godina, u drugom kao što je iz Mekije do Hadžera ili Mekije do Basre, u svakom slučaju jedna velika razdaljina. I kaže, a doći će dan kada će biti jasno ljudima i gurat će se na tim vratima. Kaže isto tako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme da će doći dan kada će 70.000, odnosno 700.000. Tako je došlo u hadisu, jedan i drugi broj, da će doći istovremeno, jedan za drugog se držati. Neće ući prvi dok ne uđe zajedno. Nema prednost niko ni nekakvi. Zajedno će ući u džennet. Međutim, prije tih ulazaka, bitno je napomenuti da će prvi kojima će se otvoriti džennet, prvi koji će se usuditi da pokuca je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, Allahu najdraže stvorenje i najbolje stvorenje, i doći će predvođeni skupinu vjernika, i prvi ummet koji će kao ummet ući u džennet je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koji ima puno prednosti, ummet kojemu je poslat najbolji poslanik, koji će najduže boraviti na zemlji, ummet koji će prvi biti proživljen na sudnjem danu, ummet koji će na najvisočijem mjestu na sudnjem danu da bude, ummet koji će prvi prije sirat ćupriju i ummet koji će prvi ući u džennet, i molim Allah da nas poživi u smrti na tom ummetu. I ovdje jedna napomena. Prvi od ovog ummeta će ući Ebu Bekr. I to je prvi od ljudi koji će ući u džennet općenito, koji nisu poslanici. Šta to znači? Kad kažemo će prvi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ući u džennet, zatim Ebu Bekr prvi od ljudi, to ne znači da će Ebu Bekr ući prije ostalih vjerovjesnika. Niko će ući prvo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zatim ostali poslanici i vjerovjesnici po redu slijedu kod Allaha. Jer Allah kaže da je poslanike jedne na drugim odlikovao, a samim tim i ljude. Nisu isti kod Allaha ni poslanice, kamo li ljudi, svi. Prvi koji će pokucati na vrata je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa će melek pitati ko je. Kaže Muhammed, kaže, naređeno mi je da samo tebi otvorim i nikom drugom osim tebe. Pa će se otvoriti džennetska vrata. Pa će ući poslanici, a zatim Abu Bekr i ostali iz našeg ummeta, zatim ostali ummeti, a vrijeme je na sudnjem danu relativno nije kao u našem ovom svijetu, pa postoje neke stvari koje je razumno djelo i nejasne kad čita, nemojte da vas to zbuni, tamo je relativna stvar vrijeme, još relativnija nego na dunjalku. Došlo je u hadisu da će siromasi ući prije bogatih na 500 godina. Došlo je u hadisu da će siromašni muhađiri ući prije bogatih. Siromašni ashab među muhađirima i ansarima ući prije bogatih na 40 godina. To je među ashabima, pošto među njima je manja razlika. I učenjaci kažu, ovdje je bitno napomenuti dvije stvari. Prva je i glavna, da ta razlika nije kontradiktornost, nego da se razlikuje svak siromah od drugog siromaha. Neko nema ništa, pa nema zašto račun da polaže. A neko ima nešto, pa će mu to uzeti nešto vremena. I razlikuje se bogataš od bogataša, a svi su vjernici. Svi su svoj metak na Allahovom putu trošili i čistili zekatom. Pa im to bilo blagodat, a ne iskušenje i kazna. Razlikuje se, to je jedna stvar. Druga stvar, čin ulaska u džennet. Ili prednost prilikom ulaska u džennet ne znači prednost u džennetskim blagodatima. Jer je za jednog koji je ashaba koji je obradovan džennetom i za neke druge ashabe su došli predeći biti jako dugo zadržanje na kantari. A oni su od onih koji će ako Bog da biti Firdaus, najveći stepen dženneta. Nakon što se otvore džennetska vrata, navalit će ljudi u džennet. Počet će da ulaze u džennet. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhu, tako mi Allah, svaki musliman koji je uđe u džennet, bolje će poznavat put do svoje kuće, do svog vlasništva, do svog kraljestva, nego što poznaje put kad se s džume vraća kući. Pravo će ići tamo gdje treba. I na putu, i na ulazima u njegovo vlasništvo će čekat džennetska posluga, kojima će biti govora kasnije ako bude. Isto tako, to što je jedno je predaj za koje Ibn Hađar kaže da je vjerodostojna, govori ashab, ali kaže da se ne može govoriti osim sa objavom, da će džennetlije, kad im se otvore vrata, na vratima doći do jednog drveta. Isto tako oni koji budu izvedeni iz džehennema, ispod kojeg teče rijeke ili voda.
dvije vode. Pa će se napiti iz jedne, pa će im, kaže, iz prsa i stomaka, samo ona tjeskoba koja je zbog straha ostala još uvijek od sira ćuprije, nestat. Osjećio veliki rahatluk, olakšicu. Kad se napiju iz druge, zasjeći, zablistaći. I to se, kaže, nikad neće promijeniti, samo će se povećavati. I onda će ući u džennet. Ovdje ćemo stati pa promijeniti malo temu. Nakon toga, bitno je spomenuti da džennet se sastoji iz 8 velikih spratova, iz stotine i stotine različitih stepenova. Jedan od njih, najmanji, koji je između daljina, ili tog stepena razdaljina, tog dijela, je kao što je između nebesa i zemlje. Samo za muđahide na Allahovom putu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, oni koji će govoriti ispravno, iskreno, tamo kad treba, kad šerijat zahtjeva i tako dalje, da će imati 100 stepena, jedan stepen je od kao što je razdaljina između zemlje i nebesa. Već je dženet se u cjelini dijeli na dva dijela velika. To je Firdevs, kao vrh dženeta, i ostali dio dženeta. Sam Firdevs nije jednak, kao ni ostali dio dženeta. Sve što se čovjek penje više, gore je bolje. Sad kad pričam o ovoj temi, odjednom čovjek nešto konta manje, više, kao da je to nešto manje loše. Pa je bitno napomenuti da zadnji čovjek koji prijeđe sirat ćuprije, po jednom mišljenju, kako je u lemas prva dva različita hadisa, zadnji čovjek koji prijeđe sirat ćuprije, zakasni, puzo preko sirata, ali prešao, nije pao. Kad prijeđe tamo, bit će poslat u džennet, pa će mu se učiniti da je puno. Pa će reći, ja Allah, nema mjesta. Svi su zauzeli sve. Pa će mu se reći, ukratko da skratim, šta želiš? Jel se sjećaš šta su imali ljudi na dunjalu pod vlasništva? Pa reći, sjećam se, naravno. Pa će reći, tebi pripada toliko, i toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. I nakon 5. puta reće mu se, i još 10 puta toliko. Koliko to bude? 50 puta na dunjaluku. To je čovjek koji je prešao sirat ćuprije. A najveći jadnik u džennetu, to onaj zadnji koji bude izveden iz džehennema, koji se najduže u džehennemu pržio. Njemu će biti rečeno, idi u džennet, pa će reći, nema mjesta. Pitaće ga Allah, šta želiš, kaže, želim džennet. Reće mu Allah, nema mjesta. Pa će tražiti od Allah, kao što je poznata, vjerovatno su vam priča, ga približi, pa će mu Allah dati drvo, pa će reći, jel se zadovoljna s ovim, kaže, jesam drvo, fino, hlad. Pa će tražiti se okrenje u džehennema prije toga, jedno, dva put, tri puta, a nakon toga će mu biti dozvoljno da uđe u džennet. A svaki put će obećati Allah, da neće tražiti što drugo, a kad mu Allah prikaže bolje, neće moći da ispuni obećanje, da odoli, nego će reći, ja rab, daj mi samo ono tamo. Jedno, drugo, treće drvo da skratim, pošto bi se ovo moglo družiti, bojim se. Kad bude vidio džennet, bit će upitan, jesi zadovoljan da imaš ko neki vladar na dunjalku? Reče, jesam naravno, co me uvedi? Kaže, te pripada toliko, toliko, toliko i još 10 puta toliko. Sve što vidite od ove zemlje i vlasti na njoj i bogatstva, kod Allaha ne vrijedi nikoliko trun, krilo komarca. Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme da dunjaluk i ono što je na njemu Allahu vrijedi koliko je krilo mušice i komarca, ne bi nikad dao čafiru da se vodi na pjesnika. Ne vrijedi ničemu. Nego prva skupina vjernika kad uđe u dženet, oni prvi što su ušli bez polaganja računa, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bit će u svojoj blistavosti, svojoj lepoti, poput mjeseca kad je pun. Prelijepi. Jer Arabi kad primjer hoće neke lepote kažu ko pun mjesec. Prelijep, nema mane. Onda pun, nije krnjav, nije krvi strane, manjka. Sija, najviše.
nego inače, ostalim danima. Blistavi, sjaju, prelijepi, ulaze u džennet, srce će im biti kao srce jednog čovjeka, vole se. Čak što više za ruku uhvaćeni i ulaze zajedno istovremeno. I kad uđu u džennet, Allah uzvišeni će im dati da se odmah počasti tu odmah na ulazu, nakon ulaska. Pa će im prva hrana biti vrh jetre od kita. Allah zna kakvi što. Vrh jetre od kita, kao što je što hadisu. Vjerodostojno. Prvo meso koje će dobiti, pravo, jer Arapi jetru ne smatraju mesom, prvo meso koje će dobiti je džennetski bik koji je jeo džennetsku travu i tamo se hranio. Što ne ide meso bez hljeba, ljudi. Pa će Allah zemlju, planetu za koju ljudi ginu i za nju se svežu i na njoj umre, na Allaha zaborave i džennet im prođe zbog nje, ovu prašinu i ono što je na njoj zlata i srebra i para, Allah će zemlju uzeti u svoju ruku pa je zgužvat, skuhat, ko što je došlo hadisu. Pa je dat ko hljeb će prvoj grupi u džennetu da ih pojede. Ne ima od nje ništa, ne vredi ničem u odnosu na ono što nas čeka tamo. Allah molim da budemo od onih koji će dobiti. Tako će se dunjaluk završiti, između ostalog. I oni će dobiti to, nakon toga će krenuti svojim kućama, dok ostali isto tako kad uđu, ići će svojim kućama i na putu do svojih kuća srešće ih dženecka posluga, sluge, koje Allah kaže da su poput bisera, rasuti. To su dječaci stvoreni u džennetu za džennet. Dječaci, a ne muškarci, ne mladići, ne momci. Dječaci koji su stvoreni da budu sluge i na usluzi džennetlijima. I bit će ih mnogo. Dočekat će ih i vodit, i ići za njima. Iako vi znaju put. Ići će za njima i govoriti mi smo vaši, mi smo za vas, mi smo vama na usluzi. A neki od njih će da otrče do vlasništva tog čovjeka, do njegovih dvoraca, do njegovih kuća, do njegovih soba, do njegovih bisera u kojima se stanuje, šatora, biserni, i da obraduju njegove voljene, njegove hanume koje će mu vječno biti, njegove žene, svejedno da li se radi o ženi koja mu je bila na dunjalku, a tamo ga pretekla, ili dženeckoj huri koji je Allah njemu za užitak stvorio, i da kažu došao je taj i taj, stigao je i da je ga vidio. Jer zaista, kao što spominju i kao što se prenosi, dženecke žene svoje muževe na dunjaluku žele i čekaju s nestrpljenjem, čekaju više nego što ovi njih vole i čekaju žene. I nadziruju i gledaju. I ljute se i ljubomorni su kad vidi da ga žena ne poštuje, dunjalučka. Da ga odvije u postelji pa je proklini u cijelu veći. I kažu Allah te proklini s tobom, kratko s nama će biti vječno. Pa će potrčati zajedno s njima ispred njih da ih dočekaju. I ovo ćemo ostaviti za kasnije ostalo. A sad idemo da spomenemo nešto o samom džennetu iznutra i onome što je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio vjernicima. Molim Allah da nas počasti njima. U džennetu svaki čovjek će imati nepregledno bogatstvo. Allah u Koranu to spominje, poslanik u hadisima detaljno objašnjava i ako budemo spominjali dokaze, nećemo završiti ovo predavanje. Zato ja žurim ovako i spominjem na bosanskom jeziku, cilj mi je da i sebe i vas postaknem da radimo dobra djela. Allah molim da nas učini iskreni. U džennetu čovjek ima nepregledno bogatstvo. Ne može ga obići kad bi išao pješke ili nealuškim hodom. Nikad. Dok je živ. Ne može ga na konju obići. Kad bi išao na konju, čitao vrijeme, kaže da bi konju se kičma istrošila, u hadisu došlo, i ne bi mogao samo jedno drvo džennetsko obići.
i hladnjeg. U džennetu postoji nekoliko oblika stambenih objekata. Postoje džennetski dvorci. Postoje kuće u džennetu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ko radi Allah sagradi mjesto, Allah će mu sagrati kuću u džennetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje da je došao u džennet jer on je u prilikom mi'rađa uveden u džennet i hodao po džennetu i vidio određen stvar. Kada je vidio sam dvorac od zlata. Vidio sam dvorac od srebra. Govori dvorac. U džennetu postoje sobe. A ko to kad kažem prvo dvorac, pa kuća, pa soba, djeluje soba nešto ko malo. Allah uzvišen je posebno blagodat i kao najvrijednije stambene objekte spomenuo sobe. I to neće svako imati. To su sobe, oni mi navrhu. Sobe, jedna na drugoj građene, kaže Gurafun mabnijetun min fauqiha, gurafun teđri min tahtiha anija. Anhar. Soba nad kojom je izgrađena soba ispod koje je rijeka teče. U džennetu postoje dvorci, postoje kuće, postoje sobe, specijalne sobe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su to sobe čija se unutrašnjost vidi izvana, a vanjština vidi izunutra. To je nešto prelepo, razum ne može da kuće, tamo to tijelo je možda nekako drugačije, ali je džaba spomenuti u hadisu. Sa napomenom na početku desa da razum ne može dok uđe nas gledati. Vidi čovjek ispred kuće šta je iza i iza šta je ispred. A kad uđe u tu kuću, isto tako su opisane četvrta vrsta stambenih objekata, to su šatori od bisera, koji se vide iznutra i vana, na isti način. Ali kaže, kad uđe u tu kuću, tamo ima više porodica u njoj, svojih, više supruga, koje jedna drugu ne vide. Isto tako onaj ko dođe ne vidi ništa tamo što je, ko ti dođe u goste. To je tvoje. Te sobe će dobiti oni za koje Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, koji lijepo govore, lijepe riječi govore, ne lijepo pričaju, a svašta mlate, koji lijepe riječi govore, siromahe hrane, selam šire i klanjaju po noći dok drugi spavaju. To je jedan od opisa. Dakle, malo bolji vjernici. Isto tako postoje šatori od bisera. Šuplje od bisera, čija se unutrašnjost vidi izvana i vanjština vidi iznutra. Vidi se ispred njega šta je iza i obratno. Čovjek kad sjedi uživa, a samo to samo govorim okvirno. Ne spominjem šta je unutra, osim što je došlo u hadisu da u šatoru ima 70 hurija koje se međusobno ne vidi. Što se tiče namještaja u džennetu, postoje prostirke, da kažemo tako, tepisi u džennetu. Allah uzvišeni kad je opisivao te najmanje bitne stvari koje su na dnu, na njima čovjek ne sjedi, samo po njima hoda. Ali kad sjedeš, gledaš u tu stvar. Kad je opisivao prostirke u džennetu, ono je dole na dnu što su, kaže tata inuha min istebrak. Onaj dio što ide od poda je od istebraka, najvrijednija tkanina svila koja postoji na dunjalu. Nije htio da opisuje šta je gore, samo kaže zamisli šta je gore. Jer to je dole, ono što vama najskuplje, što je vama najvrijednije, to je dole. Kad su ashabi skupili i da vide neku novu tkaninu koja je došla kod njih na pijacu i počeli da je prevrću dobra svila, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sadove maramice u džennetu su vrijednije od toga. Salavete ili maravice u džennetu su vrednije oko sada od toga što vi imate, što vi sad se divite njemu. Nakon toga postoje džennetske spužve. Na njima postoje naslonjači, naslonjači straga i naslonjači između. Isto tako postoje u džennetu kreveti i postoje stolice. Sve je to, Allah uzvišeni opisao da je od najboljih tkanina, od najbolje svile pogotovo, jer svila je normalno zabranjena muškarcima, tad neće moći da u njoj žive u potpunosti. I u obliku odjeće, i u obliku prostirke. Da je prekrivena najskupljećenijim stvarima sa najljepšim bojama, koje postoje na ovom svijetu i koje ne postoje, koje ćemo tamo tek da vidimo. Postoje
na tim stolicama čovjek će biti naslonjen. Ne samo naslonjen, nego da u poluležećem položaju, dakle, sjedite. Na tim krevetima i na tim stolicama ljudi će međusobno uživati u jelu, piću, spolnom općenju, međusobnom druženju. Ihvanen ala suradnu te kabilin, kaže, braća na krevetima sjede, jedan naspram drugom i prije. Gledaj jedan od drugog. To je prilikom zijareta, posjeta. Biće stolice, bit će jastuci poredani sa najvećim oblicima i bit će kreveti koji su uzdignuti, a ne ono kod nas, krevet uzdignut u odnosu na spužbu, nego kreveti koji su uzdignuti visoko. Došlo je u jednoj predaji da će čovjek kad posjeti neki od svojih objekata, a imat će ih više, doći do kreveta, pa kad poželi spustit će mu se krevet zajedno sa njegovom suprugom. Pa će moći da sjedi s njom tu ili da se digne po visine. Međutim, sama građevina džennetska je zanimljivija od ovoga ovdje, zbog jedne stvari. U džennetu dvorci, kuće, su građeni tako da je cigla od zlata, cigla od srebra. Cigla od zlata, cigla od srebra. Kocka od zlata, kocka od srebra. Zlato je pravo, zlato je tamno crvene boje. Dženevsko zlato je još tamnije. Kao što opisuje, da će ići na tamno. Srebro je prebijelo u dženetu. I mnoge stvari u dženetu Allah je stvorio zbog kontrasta. Crno-bijelo. Vjerne suprotnosti privlači. Kažu, za oko ne može se izmisliti nešto bolje, osim da nacrtaš nešto u čemu je izražen kontrast. To u stručnjaci oblasti ti govori, pa ulema prenosi i koristi da pojasni i pojača ono što nas je obolao, pa sam nisala mama, nisam obavijestio već ranije. Cigla od zlata, cigla od srebra. Kolike su cigle, ne znamo. Ali znamo jednu stvar, da ti, makar živio 700, a ne prosječno 60 ili 70 godina, na dunjaluku ne možeš koliko god da radi zaraditi jednu tu stvar. I opet čovjek da prednost bezvrijednom dunjaluku u odnosu na rad za džennet, na rad za Allahovo zadovoljstvo, na rad za Allahovu blagodat koju je lično stvorio za tebe i za mene i dao nam priliku, samo ako mi hoćemo da se trudimo, da osaburimo određeni broj godina i uz Allahovu pomoć u tome uživamo. Međutim, džennet je sav jako bijele boje što se tiče zemlje. Prašina džennetska je od miska. Miris miska u prahu. Isto tako, prašina džennetska je od zaferana ili šafrana, kod nas kažu. Tu bilku sam imao priliku gledat na predavanje o džennetu, donio nam čovjek Maksus, svježe iz Irana raste tamo, kaže, travka do pola bijela, od pola crvena. Do pola žuta, od pola plava. Prirodno. I jako lijepo miriši. A došlo je u hadisu da je trava, a u drugom više, većini predaje da je zemlja, pa Ibn Ketir spaja, kaže, to je znači prah dženevski je od piska. Pijesak malo krupniji od nevenog šafrana, a trava je od šafrana. A kamen i šljunak je od bisera i dragog kamenja, kao što je došlo u hadismu. Ovo nisu neke bajke, niko ovdje ne izmišlja, nego je ovo sve došlo u hadismu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg Allah kaže وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. On ne govori po hiru svome, to je samo objava koja mu se objavljuje. Šljunak od bisera. Kamenje od dragog kamenja. Prašina od miska, sva od miska. Zemlja, prije toga kao ploča od srebra, po njoj je sve ovo. Zemlja, gornji sloj od šafrana, trava od šafrana. Razno raznih boja. Općenito, kao što je došlo u nekim predajama od Asaba i Tabijena, sve to izgleda crveno-bijele boje. Od
prilike kad se sve to pomiješa i neki su to spomenuli od prvih generacija muslimana, da to izgleda crno-bijele pojene. Kad uđe dženetlija u svoj dvorac i vidi svoje prostirke i sve okolo, a prije toga je vidio sluge i način na koji su ga dočekali, i kad god bude ulazio bilo koji od svojih imena i zvanja, i kad ga dočeka bilo koje živi i bića, svi će govoriti mi smo tvoji, mi smo za tebe pripremljeni. Tebi na usluzu. Kad uđe i vidi to i pogleda plafon, plafon je, kažu, poput munji, poput svjetlice. Da mu Allah nije zaštitio pogled, stvorio ga, zato izgubio bi vid. Gore, kad pogleda. I u tome će da uživa, ne da se boji. Kad uđe u to, a već je ušao u dvorište, a već miriše miskom sve, i vjetar u džennetu postoji, postoji povjetarac džennetski, čija se miris, znači koji se osjeti, koji miriše miskom i osjeti se na daljini od 70 godina ili 40 godina, kaže učinjaci, ili između toga, jer se vjernici u džennetu razlikuje u svim blagodatima. Neko će imati više i osjetiti bolje, a neko manje spram dijela dobrih koliko su ponijeli sa sobom i koliko su im je Allah sačuvao nakon raspodijeli dijela na kantari, na predvoru dženneta. Tako da, sve te razlike u blagodatima, u brojevima i ciframa su ujedno razlike među vjernicima, koji znači, na osnovu njihovi dobri dijela će se razlikovati tome. I u tim opisima uživanja. Taj vjetar miriše. Pjesak, trava, prelijepo izgleda, miriši. Sve što vidiš u džennetu, stvoreno samo za uživanje. Odgovara oku, odgovara srcu, to je ono što srce želi, i odgovara tijelu, ono što se tjelesno proba i uživa. Prošao si džehennem. Strah je nestu. Tuge svakako nema. I iščekuješ šta ćeš još da vidiš. I čovjek ulazi i dolazi i otkriva stvari. Pa vidi dvorac polja, zlato, srebro, a neki će biti od čistog srebra, a to je posebno, a neki će biti od čistog zlata. Kao što je hadis koji spomenuti, dvorac Omara ibn al-Khattaba, radijallahu anhu, će biti od zlata u džennetu, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, makar bilo krivo rafidija. Međutim, u džennetu postoje voćke, postoje drveće, postoje plodovi. I postoji dio u džennetu prazan tvoj. Prazan, nema ništa osim te zemlje prelijepe. Koji ti je Allah prepustio tebi sad da ga gradiš u džennetu. Subhanallah il-azim wa bihamdihi, kad kažeš, nikne ti jedna džennetska palma. Pa izvoli, govori koliko hoćeš dok si živ. Subhanallah il-azim wa bihamdihi. Subhanallah il-azim wa bihamdihi. Svaki put kad čovjek taj zikr kaže, koji ima jako dobro značenje, možeš se odrsano su tog značenja, sam izvući jer je bitan, neka je savršen. Allah, najveći, i njemu svaka zahvala i hvala pripada. Isto tako, građevine u džennetu i ljudi po pitanju vlasništva njihovog se razlikuju na osnovu spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. U džennetu postoji meleci sad, jer je džennet stvoren i postoji sad. I to je akida ehli sunnata val džemaata, za koju kažu učenjaci da nije bilo razilaženje u prvi nekoliko stoljeća, čak se nisu pojavili neki pa kažu džennet će biti kasnije stvoren. Pa im je ulema odgovorili i kažu mi smo ovo naslijedili od sahaba, tabina, tabita, ibina, i na to ukazuju i Kur'an i sunnet i vi ste došli sa nečim. I to je već naučno pitanje. Nije tema večerašnjeg dersa. Međutim, džennet je sad pripremljen. I u džennetu sad imaju meleci zidar. Kad god spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala, kad god zikriš, oni zikriju. On ti nabacuju te kocke i ostale stvari, ubacuju namještaj, onoliko koliko ti zikriš. Kad ti prestaneš spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala, i oni prestanu. Pa izvoli buru, hoćeš više, nemoj zaboraviti na Allaha.
hoćeš manje, onih 30 puta ili 50 kuna dunjaluku, jer znajte da to s patnjom dolazi, ne dolazi. Pa ne možemo da imamo male i niske ambicije. Dženetske šume su tamno zelene. Mnoštvo drveća ima. I predivna priroda u dženetu ima, koja samo jednom čovjeku pripada. Međutim, cijeli dženet se napaja iz 4 mora koja se nalaze na vrhu dženeta. 4 velika mora. Ista 4 mora ističu izviru dženetske rijeke kroz cijeli dženet. Nema ni jedne osobe, a da kroz njegovo imanje neće proći rijeka. Zatim će taj čovjek te rijeke moći da usmjerava kud hoće. Pored onoga što je Allah od sebe stvorio za neke stvari, kao što spomenuo za sobe, da neke rijeke već prirodno teku tamo gdje čovjek ne bi ni mogao ni zamisliti, a prelijepo mu je, moći će da ih kud hoće on razvodi po dženetu i da pravi od njih šta hoće. Dženetske vode se sastoje od dženetskih mora, dženetskih rijeka, dženetskih izvora. 4 vrste. Metelul dženneti leti wa idem taku. Kaže Allah, ozbilj primjer dženneta koji je običan vjernicima. Fiha enharu min ma'in gajri asin, wa enharu min lebenin lemite gajri ta'amu, wa enharu min hamri leddetin li šaribina, wa enharu min asalin musaffa. Wa lahum fiha min kulli thamarat, primjer dženneta koji je obećan vjernicima. U njemu imaju rijeke od vode koja se nikad ne mine, nikad nije ustajala. Voda koja teče. Teč rinim tehtih elanha. Ispod koje rijeke teku, kaže Allah za dženneske bašte. To je voda koja izvire iz tog mora jednog. I rijeka od mlijeka koje se isto tako nikad ne kvari. Ukusnog mlijeka. Postoji more na vrh dženeta i iz njeg ističe rijeka od mlijeka. I rijeka od vina koje ne opija. Da Allah u Kur'anu kaže, rijeka od vina koje ne opija. Hoćeš vino, voliš popit, strpi se, pićeš. Pićeš i bit će ti bolje nego sad i nećemo problema. Strpi se malo, Allah ti daje puno više. I rijeka od meda procijeđenog. U tim rijekama svi ljudi mogu da se kupaju, da plove, plivaju i piju. I da ih vode kud hoće. Kaže ovdje rijeka mi sad teče, teče. Promijeniš kad hoćeš teče. وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ ثَمَرَاتٍ kaže Allah uzvišeni. I oni će tamo imati svakojakih raznih plodova, svih plodova. Čak šta više, Allah u Kur'anu spominje za one gore u Firdausu, da će imati min kulli fakihatin zawjan, da će imati od svakog voća dvije vrste. Jedno te isto voće, ali različite dvije vrste. Imaće svakojakih plodova. Čovjek u dženetu će imati drveće za uživanje, priroda. Imaće drveće za voće. Na jednom drvetu dženetskom čovjek će imati više koristi od njega. Hlad, dženetski hlad, koji ne treba, osim za uživanje napravljen, jer u dženetu neće biti ni sunca, ni mjeseca, ni noći, ni dana. Ali će biti hlad u kojem će se čovjek još lepše osjećati nego van njega. Ispod tog hlada, koji je konjanik od nekih od tih drveća, ne može da prijeđe 100 godina, odnosno iznad tog hlada, je naravno dženetski krošće. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nijedno drvo u dženetu nema, a da mu stablo nije od zlata. Stablo od zlata. Na tom drveću, jedno te isto drvo daje jedne ili raznovrsne plodove. Prva stvar. Pitao jedan beduin Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, hoće li biti kakvog voća u dženetu, pa ispomenuo mi je, ili ga je pitao za grožđe, ne sjećam se tačno, ili mu je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dao primjer grožđa, pa kaže mu, jel ti kad neko od tvojih zaklo jarca, ovna, šta već, i napravio od njeg mješinu za vodu, to su oni prije koristili, ogromna stvar, 10-15 litara ili više, zavisi koliko je. Kaže, jeste,
to je jedno zrno, kaže, grožđe od dženeta. Može biti tebi. Kaže ovaj, može biti meni, moje porodice. Kaže, sam se, može biti i više od toga. Nije vam. I ostaće. Toliko je plodova voća od dženeta. A ljudi u dženet kad uđu, neće imati potrebu za hranu. Neće nikada biti gladni. Neće nikada biti žedni. Neće nikad biti bolesni. Neće nikad biti stari. Prvu ezan koju čuju u džennetu, oni koji su navikli da se na ezan odazivaju, koji su Allahu bili pokorni na ovom svijetu, bit će o stanovnici dženneta. Vi ste mladi, nećete ostariti. Vi ste zdravi, nećete se razboliti. Vi ste sigurni, nećete se nikad briniti. Vi ćete uživati, nećete nikad prestati uživati. I nikada nećete ugladniti. To će čuti prvo. Uživate bez kraja. Problema nemate. Problema ste imali previše kod vjernici. Kad je svako živo, vi ste se strpili. Radi Allah, vjerujući u njega. Rekli ste, Rabbun Allah, naš gospodar je Allah, i ustrajali na tome, ustrajali na pravom putu, nije lako. Naprotiv, nemoguće, osim onome na kome ga Allah pomogne. Zato da Allaha treba tražiti. Ja mu kalibel kulub, tebit kalbi adinik, o ti koji okrećeš ljudska srca, okreni, učvrsti moje srce na tvoje vjeri. Tu dobu čovjek ne smije svaki dan zaboraviti. I više od toga, češće. Oni koji se strpili, izdržali i osabore na dunjaluku, takvi će u džennetu živjeti u ovoj atmosferi. Imaće plodove, razno voće, a gladi neće biti. Biće jelo samo radi uživanja, radi šefa. Imaće piće, isto tako. A žedi neće biti. Ko se hauda napije nakon sirata, taj više neće žediti. A ima haudi nakon sirata. Kad se tu napije, taj više neće žedan biti. I neće straha osjetiti. Međutim, bit će čak i vino dženecko, i med dženecki, i mlijeko dženecko, i vodu dženecku, i uživati u tome. Ješće dženeckog ovna, volahmi tajrenima ještehun, i ptiće i mjesto kako god budu željeli, i plodove kakve budu odabirali, i ono što vide prvi put tamo, i ono što su već probali, kad opet probaju, ono što su probali na dunjalku, kad vide u džennetu, kad im donesu prvi put džennetsko voće, reći će mi smo ovo već prijeli. Znamo šta je ovo. Pa će im se reći jedite. Pa probajte. To će im posljedno reći. Allah kaže ovo utu bihimu tešabiha. To bit će samo slične stvari. Kad probaju, vidit će da nikad prije nisu probali. I da je to nešto neuporedivo sa onim što su probali. Ješće meso u džennetu, ješće voće u džennetu, ješće ptičije meso u džennetu posebno i ostalu džennetsku hranu koju im Allah pripremio. Ješće, pitće vode džennetske, ovakve kako su opisane, a nemaju potrebu za tim. I kaže ashab poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa šta će sa hranom? Jer već im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio da onaj ko uđe u džennet bit će potpun. A od potpunosti je da je prelijep. Nema mahane. Visok ko babu nam Adem alejhi salatu ve selam, 60 lakata, oko 30 metara. U punoj snazi. Imaće snagu stotinu ljudi. Biće kao da su našminkani. A nisu. Neko će imati posebnu ljepotu. Lica će da im blistaju. Iz više razloga. Zato što su tako stvorena. I zato što su rahat, smireni. I zato što su zadovoljni. I zato što su veseli u startu ulaskom u džennet. I kad god nešto vidi lijepo, još više se razveseli. Neće imat nikakvih neugodnosti ni manjkavosti. Neće vršiti veliku niti malu nuždu. Neće imat nikakvih izlučevina. Ni muško, ni žensko. Bilo kojih vrsta.
bit će u potpunosti čisti i potpuni. Pa kaže Ashab, šta je sa hranom? Gdje će ona izaći? Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ta hrana izlazi u obliku podrigivanja koje miriše miskom. I u obliku znoja koje isto tako miriše. To jedan dio izlazi, ostali se pretvara u snagu za stotinu ljudi. Energija za stotinu ljudi. Koja će tek kod žene to da treba. Kaže, u džennetu nema sunca ni mjeseca, dana ni noći. A džennetu se vidi, i to najljepše se vidi. Allah je u džennetu stvorio svjetlost takvu da odgovara u potpunosti džennetskom vidu. Jer u džennetu će vid biti potpuno drugačiji nego ovaj naš. Neko vidi dalje, neko kraće. Međutim, u džennetu će se vid u potpunosti, vid pravi. Vid toliko jak da može da gleda Allaha subhanahu wa ta'ala. Za kojeg Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže njegov ogrtač na njegovom licu je svjetlost. I kad bi ga otkrio Allah subhanahu wa ta'ala, svjetlost njegova lica bi spalilo sve dok je njegov subhanahu wa ta'ala pogled opire. A on vidi sve. Međutim, u džennetu će Allah stvori čovjeku takav pogled i dati mu takvu moć da može da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala i da može da vidi ono što treba da vidi bez sunca i mjeseca, svjetlost će dolaziti od Allaha subhanahu wa ta'ala njegovog arša. I Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, kad su ga pitali kako bi otprilike trebala da izgleda ta dženevska svjetlost, kaže, znaš kako izgleda prije, posle sabaha, a prije izlazga sunca, onaj period. Kaže, znam, nije sunce, izašlo sve se vidi. Otprilike tako, ali znaju da su na dženetu, na dunjalku i dženetu imena samo iste. I zaista je to jedno od najljepših vremena tokom dana. I zaista čovjek kad sjedi, vozi ili nešto radi u tom periodu, treba da se sjeti dženeta i da ono sjeti se one praznine u dženetu, one poljane prazne i sjeti se dvoraca koji treba izgraditi, pa spominje Allah subhanahu wa ta'ala što više. Nakon što čovjek, da skratimo, ne možeš ovako. Nakon što čovjek uđe u džennet i što njegove žene čuju za njega, vidim ja svi isto čekate, čuju za njega i strče pred njega, da ga dočekaju oni koji ga čitavu vječnost čekaju. Čekaju ga od momenta kad su stvorene. I povremeno ga gledaju i vidi. Čovjek će ući u svoje imanje i prenosi se kad vidi prvi puta svoju suprugu da neće moći odvojiti pogled od njih 40 godina. Predaja ima u sebi slabosti, ali će sigurno dugo da se zagleda. Zato nam i ne treba predaje. Jer danas čovjek kad prođe pored nečega što ga zanima i što voli na dunjaluku, pa prođe pa se okreće, pa opet, pa ne može da skine pogled, gleda nešto tamo. A što neka sitnica bez vezi, možda je čak i haram. Međutim, gleda, ne može da se okrije. A kako je tek kad čovjek vidi ono što je čekao, poželio, a što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio za vjernike. Međutim, prije govora o ovome, želim napomenuti jednu bitnu stvar koja je mnogima skrivena. A poznate je, mislim, nego ljudi odlutaju kad slušaju o ovome. Allah uzvišeni je stvorio muškarce i žene na dunjalku i dao im da budu vjernici i vjernice. I obećao dženetskim, dunjaluškim ženama, muslimankama, da će biti dženetske hurije, super hurije, kraljice dženetskih hurija. Da ona žena muslimanka, kad sluša o hurijama i vidi da je njenom mužu drago da to čita, ne bi smjela da bude ljubomorna i ne bi trebala, jer je to njen opis, samo će imati više od toga. Ona će biti hurija. I kraljica hurija. Glavna među hurijama. Neće joj biti ni jedna žena ravna. Ni jedna od dženetskih žena, koliko god čovjek da ih ima, o hadisu je preneseno i došlo da će čovjek imati najmanje dvije žene u dženetu. Isto tako došlo da će čovjek najmanje imati dvije hurije u dženetu. Pa su nama razlaza za 102 žene,
dunjalka plus dvije hurije, ili su dvije hurije plus onoliko koliko ima čovjek žena na dunjalku, to će imati onaj najmanje ko bude. Za šehida se spomenu će ima 72, a poznato je pravilo da ono što ima šehid imaju vjerovjesnici, poslanici i siddici iskreni više od toga. To nije najveći broj. Zato treba znati da kad Allah uzvišeni spominje opis dženevskih hurija u Kur'anu i kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem još više detaljnije opiše dženevske hurije, da je to opis sestre muslimanke na dunjalku. I treba i ona da čita i da gleda šta je to, jer to nije opis, a ne samo da joj bude neugodno kad tako nešto sluša. Allah uzvišeni je pored hrane i piće i odmora, pored toga što je ljude stvorio potpunosti, da nemaju znači nikakvih manjkavosti, nikakve neugodnosti, kaže su hadisu, neće pljuvati, neće imati nužde i tako dalje. Neće nikakve neugodnosti, nikakve slučajevine imati. Dao je čovjeku da uživa svemu u čemu može uživati na dunjalku. Pa i u spolnom općinu, pa i u ljubavi, prije odnosa. Pa i u užitku oka i pogleda. I dao je muškarcu, zato što ga je stvorio takvim prirodnim, da ima više od jedne žene, da ima pravo po šerijetu, da ima i na dunjalku, do četiri i na ahiretu onoliko koliko mu Allah da, ako ga uvede u džennet. I postakao je vjernike da rade za džennet, tako što im je u Kur'anu i sunnetu spominjao i opise džennetskih hurija. I poslanik sam se mene napomenuo da je žena vjernica u džennetu, džennetska hurija i bolja od njih, kraljica džennetskih hurija, glavna među njima. I čovjek će najviše vremena opet da provodi i najdraža da mu bude njegova žena ili njegove žene na dunjalku. Čovjek kad uđe i vidi džennetsku huriju, zakovat će mu se pogled. A i njoj će, jer ga želi i čeka. I ona će reći, ja sam za tebe pripremljena. To su žene koje se zovu hur od haura, što znači žene krupnih očiju. Isto tako znači žene jako crne zjenice, jako bijele očne bijeline okolo. Žene čija je sredina oka jako crna, nešto najcrnije što postoji. I bijelilo oko toga jako bijelo. Žene čija je kosa, to je osnova kod hurija, a čovjek će imati ono što poželi. Žene čija je kosa, trepuše i obrve precrne, a koža prebijela. Kontrast koji se privlači i koji biva privlačen. Žene čija je koža, pored toga što je bijela, ona je i nježna i mehka, poput onog tankog sloja ispod ljuske, a iznad sadržaja kuhanog jajeta. Kad razbije se jaje, pa ostane onaj tanki bijeli sloj. Tako su opisane njihove kože, u nježnosti i bijeline. Žene za koje Allah uzvišeni kaže Euruben etraba, ljubke, djevojke, djevice, godina istih. Lem jatmethunne qablahum insun vela džan. Nije ih prije toga dotakao ni džin, ni čovjek. Ke enne hunne bejdum mekdun. Kao da su jaje skriveno. Ko što niko ne vidi jaje dok ga ne razbije, ne otvori, tako i ove. Niko nije dotakao ni vidio prije toga. Kao da su biser skriveni u drugom ajetu. Čudi kriju blago koje imaju. Ne daju da se vidi. I zato je od oblika i načina da žena muslimanka uđe od žene da se pokrije i sakrije od pogleda onih koji ne smiju da je vide, jer je to Allah uzvišeni propisao. Žene, zato je, kako je Allah u Kur'anu kaže inna lil muttaqina mafaza, vjernici će uspjet, dobit će uspjeh, hadaika wa anaba, bašće i izvore. Izvore će imati svi, to nisu ona četiri mora, to sam zaboravio spomenuti. Wa kawa'iba atraba, i djevojke čvrstih i uspravnih grudi koje su istih godina, tako u Kur'anu stoji. Wa ka'san dihaqa,
se tiče džennetskih hurija, to su džennetske ljepotice, savršeno građene djevice koje ni čovjek ni džin prije toga vidio nije, stvorene vjerniku za užitak i one uživaju vjerniku. Džennetska, odnosno dunjalučka vjernica će biti kraljica džennetskih hurija, uživat će i bit će saučesnica svom mužu u vlasništvu, pošto ima svoje vlasništvo, svoje dvorce, svoju poslugu. Ono što je ona zaradila, što im je Allah dao na osnovu dobre djela koje je radila, a žena se ne može zaraditi, nije ispravljena će raditi dženet. Uživat će u svim ljepotima, dženetskim miristima, dženetskim prirodama, dženetskim odmoru, dženetskoj posudi koja je od zlata i srebra i od pisara. Uživat će u svom mužu koji će biti nešto najlepše što ikad vidjela. Onaj kojeg danas voli ili možda čak i ne voli, pa s njim je u braku, a i to se može desiti, bit će joj najdražiji čovjek na svijetu. Zato su opisane kao hasirat od tarf. One koje preda se gledaju, to jest koji ne gledaju osim svog muža. Ne zanima i drugi. I da može vidjeti. Ne zanima je. Gleda u njega i zadivljena njim i on gleda u nju i zadivljen njom. To je što se tiče vanjskog opisa koji nam prenesen. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bić, mjesto bića u dženetu je bolje od zemlje i nebesa. A kad bi jedna dženetska hurija došla na zemlju, sunce bi zasjela svojim svjetlošću. Zaklonila. Mirisom bi sve obuhvatila. Njen šal je vrednije od dunjaluka i svega na njemu. Šal na njenu glava. Šal nije zbog pokrivanja kod dunjaluka, nego zbog ukrasa. Došlo je isto tako u opisu koji razum ne može da zasvati, a moramo da prihvatimo svoj vjernici i znamo da je to nešto najbolje, da su te žene tako građene da nemaju, da im je se koštana srž vidi svani, izvana, potkoremci. I to je nešto lijepo i nešto prelijepo što će vjernik da vidi tek na dunjalku i vjernica kad bude to bilo prisutno, a znači na ovom svijetu ne možemo da dokučimo svojim razumom šta bi to i kako bi to trebalo da izgleda. Međutim, vanjski izgled nije sve u čemu čovjek uživa. Čovjek u žene tu uživa intelektualno. Viđa, otkriva nove stvari. Sjeća se dunjaluka. Pita dunjaluške tajne, zna sve što je na njima. Čuje sve što je bilo u historiji. Otkriva nove stvari, saznaje. To je jedna stvar. Moral dženetlije i dženetske hurije je nešto što prevazilazi sve ove blagodati. Čovjek najljepšeg izgleda, najjače snage. Allah ga uvodi u dženet blista sija i od ljepote i od sreće i zadovoljstva. U džuhu i njome idim musfira vahiketu mustepšire. Neka lica će jednog dana biti osvjetljena, nasmijana, radosna. Ne ljudi se, ne zavidi, ne mrzi, ništa ga ne nervira. Ulazi takav, spreman, kod svoje žene, koja ga isto tako ne ljudi se, ne smetaju, ne tuguje, zadovoljna je, nema čak ni ljubomore od žene to na druge žene, iako ih ima puno više. Uvijek nasmijane, nikad tužne, uvijek zdrave, nikad bolesne i obratno muževi. Uvijek sretni, uvijek zadovoljni s onim što im se da. Jedni i drugi, jer ima drugi blagodati. S jedne na drugu čovjek prelazi, nikad mu nije dosadno, žene te vječne. To je pravi odmor. Kad znaš da nema patnje, da nema kazne, da nema starosti, 33 godine će imati muškarci i žena ženete, to će biti godine, tako će biti proživljeno. Umro si star, umro mlad, Allah će te proživjeti tamo sa 33 godine. Najbolje godine. U tim godinama će biti, neće stariti, svi jednaki, da u potpunosti uživaju. Govor im je najbolji. Neće čuti prazne besjede. Neće niko lagati. Kamo li da te vrijeđa? Da te uznemiri na neki način. Neće niko bahnuti na vrata. Pored svih ti užitaka uvijek ćeš imati vremena da sjediš i da uživaš sjedeći. Da se opet vadiš svojim blagodatima. Neće niko reći što si toliko sjedio, zapostavio si mene i obratno.
bit će, svi će biti zauzeti onim što vole i neće im falit vremena. Vječno uživaju. I imaju gdje i kako. Spominje se će polni odnos u dženetu traje 70 godina. I neće iz dan gubiti ništa. Kad god nešto vide i požele, gotovo da zaboravaju ono prije njih kako je ovo novo dobro. Voće kad proba, ko da prvi put proba. Hranu kad proba, isto tako. Čovjek će za jednu noć, kao što je došlo na hadis, moći odbiti 70 svojih djevica, ako toliko bude imao dženetu, a neće ih imati ležeći, ishrčajući, spavajući, nego radeći za Allahov vjeru. Klonjeći se grija. I biti ustrajan u tome. I podnijeti sve iskušenja koje na tom putu bivaju. Allaha moliti da učvrsti, jer sam čovjek ne može. Uživat će svako jakim uživanjima. I kad neko vrijeme prođe i čovjek okusi sve te blagodati dženecke, sve do jedne, a kaže se da će sudnji dan nastupiti u petak, da će do petak u podne po dženeckom vremenu završeno biti suđenje, da će od podne početi dženetlije da uživaju i nakon nekog vremena, Allah zna koliko, da će nakon toga opet petkom, jer je petak, dan džume, dan sastajanja, glasnik povikat i prekinut, ali ne prekinut u smislu da ljudi nisu završili, nego će ljudi uživati, sprobati dženetske blagodati, povikat dženetlijama i reći o stanovnici dženeta, vi imate kod Allaha obećanje koje Allah hoće da vam ispuni. Pa kažu šta je sad? Ništa je drugo ne naopada. Sve imaju. Pa kaže Allah od vas traži da dođete da se skupite. Pa će se skupiti u dolinu Efjeh. Jedna dolina posebna za skupljanje. I nakon toga će se svakog petka skupljati na mjestu koji zove dženevska pijaca. Ne da kupe nešto što im treba, ništa im ne treba, nego da sjede i razgovaraju i uživaju u najvećoj dženevskoj blagodati. Kažu što ima još. Dođite, dođemo. Svi se zapute, došli u nekim predajima da će imati određene jahalice, odnosno stvari po kojima će letjeti i da će se skupiti u dolinu Efjeh, a tamo postavljeni mimberi od svjetlosti, tamo postavljeni manji mjesta, tamo postavljeni brežuci, svako ima svoje mjesto, zna dođe na svoje mjesto. A oni najgorijeg, što ima inače najmanji stepen u džennetu, oni su u prašini od miska sjede i kaže, ne osjećaju da oni iznad njih imaju i što veći položaj i blagodat nego oni. Svako potpuno si zadovoljan s onim što ima. Tama. Isto kao što je došlo u hadisu da će gledati one stanovnike koje imaju sobe, da će ljudi gledati kao što gledaju zvijezde gore. Ali neće osjetiti što je nešto bolje. Samo će znati da je to bolje, više radi, više toplije. Alhamdulillah, Allah pravilno presuđa, meni je tako. Allah uzvišeni će narediti glasniku da ih pozove. U drugim predajima će im se on lično vratiti i glasnik će ih pozvati i doći će i skupit će se i sjedit će i čekat će, pa će Allah subhanahu wa ta'ala progovoriti i reći ja ehlel dženne, salamun alaikum, o stanovnici dženneta, salam alaikum, neke na vas mir i spas. Pa će mu reći Allahumma ente salam, wa minke salam, tebarek te jadal dženali un ikram, Allahu moj, ti si spas, ti od tebe je spas, neka si veličanstven, o sveti, plemeniti, o darežljivi. Pa će reći, ja vam imam nešto da, što sam obećao da vam ispunim, pa će odgovoriti, zar nam nisi grehe oprostio i od vatre nas izbavio. I vage nas u njem danu otežao i u džennet uveo, pa šta ima još? Zaboravili su ono o čemu mi govorimo, stalno slušamo i čitamo. I što je cilj? Allah ga u Kur'anu spominje kao cilj i poslanik u hadisu spominje da to mora biti cilj čovjeka na dunjalogu. Ova stvar. Kaže, pa će Allah subhanahu wa ta'ala otkriti ogrtač sa svog lica. Pa će gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala, gledat će u najljepše savršeno biće koje postoji. Niko sem Allah nije savršen i gledat će u nešto najljepše što su njihove oči i njihov jaki potpuni vid može da vidi.
I kad vide Allaha subhanahu wa ta'ala, zaboravit će na sve blagodati. Zaboravit će na hurje i ono ispod njih. Uživat će gledajući u Allaha subhanahu wa ta'ala i neće im biti ništa draže od toga. I zaista nema ništa draže od toga. I zaista nema ništa bolje od toga. Allah uzvišeni od njegovih imena je El-Džemil, lijepi ili najlepši. Allah je lijepi, voli lijepo. I stvorio je lepotu na dunjalogu samo da te posjeti na njega. Kad vidiš nešto lijepo na ovom svijetu, a nije savršeno, ima mana, kad istražiš lijevo i desno, uvijek nađeš. To samo da te posjeti da ima neko koji je savršen i koji je prelijep, u pravom smislu te riječi. Koji se ne može porediti ni s čim. I samo gledanje u Allahu subhanahu wa ta'ala lice se ne može porediti sa kakvim užitkom drugim. Bilo se radi dakle o duševnom ili tjelesnom užitku. Jer gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala za sobom ili rezultat gledanja u, zašto je gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala najbolja blagodat? Zato što to čovjek je stvoren da voli lepotu i da voli smirenost. I kad vidi nešto najlepše, tamo kažu 40 godina nije mogu odvojiti pogled. Ovdje da ga Allah, da se Allah ponovno ne prekrije, ne bi nikad prestao čovjek gledati. Jer voli lijepo, i to mu je priroda, voli lijepo i gleda u nešto najljepše što ima. Zatim nije to samo najljepše, to ti je najdraže. Ljubav prema Allahu je ljubav koju se čovjek bukvalno istopi. Sebe daje za Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim gledaš onoga koji ti je dao sve ono u čemu uživaš. Gledaš u onoga koji te spasio od vatre. Onoga kojeg se dozivao, kojeg si molio. Gledaš u njega. I slušaš njegov govor. I prvo se će Allah svakim posebno razgovarati. Neko na sudnjem danu razgovaranje u kojem strepiš i strahuješ. Neko razgovaranje u kojem uživaš. Slušaš najljepši zvuk, gledaš najljepši lik. Kaže Allah uzvišeni nakon toga. Ostanovi su dženeta. Ima nešto da vam ispori. Pa zar ima ište lepše od Boga? I ponovno kažu, zar ima još nešto? Kaže Allah uzvišeni, ja sam s vama zadovoljen. I bit ću s vama zadovoljen i nikad se više neću rasrditi. Allah moj, molim te da budeš s nama zadovoljen i da nas počastiš ovim i da oprostiš svima nama i našim roditeljima, rodbini, prijateljima, upadiš nas na pravi put. I da nam ne zabraniš ovu blagodat zbog naših grijeha. O ti koji si darežljivi, o ti koji si milostivi. Alhamdulillahi rabbil alamin.